U sportskoj dvorani Sapna u nedjelju 3. novembra publika je kroz cjelodnevni program mogla da uživa u najtrofejnijem bosanskohercegovačkom sportu sjedećoj odbojci. 27. put po redu u časti sjećanje na narodnog heroja Hajrudina Mešića, kapetana Hajre, odbojkaški klub invalida Drina Sapna zajedno sa općinom Sapna organizovali su memorijalni turnir u sjedećoj odbojci. Na istom nastupilo je 6 ekipa. Klub sjedeće odbojke Spid Sarajevo, odbojkaški klub invalida Kalesija iz Kalesije, odbojkaški klub invalida Brčko iz Brčkog, odbojkaški klub invalida Drina iz Sapne, invalidski odbojkaški klub Tigar 119 Banovići i reprezentacija Tuzlanskog kantona. U nastavku prenosimo vam dio atmosfere. Dragi uvaženi prijatelji, predstavnici javnog i društvenog života sa prostora općine Sapna, grada Zvornika, Tuzlanskog kantona, federacije i mnogo šire, dragi učesnici, sportisti, gosti, predstavnici medija, u ime organizatora srdačno vas selamimo i pozdravljamo, te zahvaljujemo na vašem odvojenom vremenu i dolasku na memorijalni turnir u sljedećoj odbojci, posvećen liku i dijelu narodnog heroja Hajrudina Mešića, kapetana Hajri. Na početku, kako dolikuje, slijedi himna Bosne i Hercegovine. Molimo vas da učinjem Fatihe minutom šutnje ili na neki drugi način odamo počast našem komandantu Hajri i svim šehidima Bosne i Hercegovine. El Fatiha. U nastavku programa slijedi obraćanje zvanica. Među prvima će se obratiti domaćin načelnik općine Sapna, Zudin Mahmutović. Prepušta riječ gospodin Mahmutović. Poštovani takmičari, učesnici današnjeg turnira, sve vas u ime domaćina i u svoje lično ime selamim. Zadovoljstvo mi je da je s nama danas ministar u vladi Tuzlanskog kantona Damir Gazdić, zatim pomoćnik ministra u vladi Federacije za izbjegla i raseljena lica Nisvet i svakako evo poslanik Senad Alić i ostale goste, sve selamim, pozdravljam. Šta da vam kažem, evo nekoliko godina sam tu s vama, obraćam se, gledam da to bude vrlo kratko jer mi političari budemo dosadni kad puno pričamo. Vama se zahvaljujem zaista što istrajno dolazite u Sapnu, što njegujete ovaj datum, što podržavate naše organizatore da evo već 27 godina organizuju ovako jedan bitan turnir za jednog čovjeka koji je, evo kao što ste čuli, pored toga što je naš narodni heroj, što je bio takav čovjek, bio je i sportista. Posebno, znači, u to vrijeme je bio i sportista. Zadovoljstvo naše je da se to dešava ovdje u Sapni. Želim da vas sve, da vam čestitam što održavate ovakve turnire, što promovišete ovaj sport, što promovišete Bosnu i Hercegovinu. Svakako ovdje reprezentativcima Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci želim čestitati na zadnjoj evo medalji koju su osvojili u niz medalja koje su do sad donijeli, a našem Ejubu i njegovoj ekipi želim da ako Bog da još ovakvih turnira održe i da to traje. Ministru Gazdiću se zahvaljujem za sve što je učinio za općinu Sapna, jer kao što vidite kad dolazite, ova dvorana je sve opremljenija zahvaljujući ministarstvu koje on predvodi, a svakako i ministarstvu federalnom koje nam evo pruža uslugu. Želim vam svima ugodnu danas ugodnu dobrodošlicu i želim vam da se takmičite i da pobjedi najbolji. Hvala načelniku Sapni gospodinu Mahmutoviću, a s nama danas je tu i Senad Alić, zastupnik u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine, pa vas molim jedan aplauz za njega i da nam se on ukratko obrati.
jedini ste od sportista koji na današnji dan obilježava pogibiju narodnog heroja Hajrudina Mešića. Svima nam je žao što njegova vizija i cilj nije uspio. Da tog 30. oktobra dođemo do 6. zvorničkog bataljona u Kamenici, da se izvrši proboj prema Srebrenici, to su bile želje našeg komandanta, zato vi danas kao njegovi borci, borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, na današnjem turniru osjećajte se kao domaćini ugodno u Sapni i nek pobjedi onaj koji je najbolji. Hvala vam lijepo. Hvala gospodinu Aliću. A s nama je danas ministar za sport i kulturu Tuzlanskog kantona, gospodin Damir Gazdić, koji će ujedno i otvoriti ovaj 27. po redu memorijalni turnir, Hajrudin Mešić. Ministre Gazdiću, izvolite. Zahvaljujem. Uvaženi načelniče, uvaženi gospodine Mujanović, gospodine Salihoviću, domaćini, koristim priliku da vas sve u ime Ministarstva za kulturu, sport i mlade i u svoje ime sve srdačno poselam i pozdravim. Našim takmičarima koji dolaze van granica kantona želim da se ugodno osjećaju u Sapni i u Tuzlanskom kantonu, jer mi smo zaista prepoznati po tome da smo dobri domaćine. Ja moram kazati da od kako sam evo nekako početkom marta preuzeo funkciju ministra, pokušavamo da napravimo na neki način zakonsku legislativu koja će u konačnici značiti kvalitetniju podršku u smislu realizacije budžetskih sredstava koja stoje na raspolaganju u oblasti sporta. Ove godine smo se mi potrudili da u 2024. godini imamo 2.100.000 konvertibilnih maraka na raspolaganje, kako za stipendiranje, tako i za podršku u obilježavanju manifestacija, i stoga mogu zaista kazati da smo mi jedan od pokrovitelja navedenog turnira koji je i najstariji u Bosni i Hercegovini. Ono što bih istakao da smo relativno skoro izašli sa registrom oblasti sporta kada je u pitanju resorno ministarstvo, i ovim putem pozivam sve one koji nisu do sad podnijeli zahtjev da isti da se konsultuju i apliciraju kako bi u 2025. godini, jer je veoma izvjesno da će budžetska sredstva će dobijati oni koji su upisani u registar kod Ministarstva za kulturu, sport i mlade, što u konačnici znači da će kvalitetnija podrška značiti za one klubove koji rade i ostvaruju rezultate. Sama činjenica da sam gospodina Jusipovića primio u Ministarstvo za kulturu, sport i mlade, koji je zlatni olimpijac, odnosno srebrni olimpijac, ima 6 olimpijskih medalja, zaista puno govori o tome. Iz toga, evo, slobodno mogu kazati da smo mi kao resor od prošle godine otvoreni kako za savjete, prijedloge, preporuke, pa i za kritike, a ja zaista se ponosim time kada mi ostane 0 konvertibilnih maraka neraspoređenih u budžetu. Kada sva budžetska sredstva koja su namijenjena za naše korisnike dođu do konačnih korisnika. Obzirom da mi je pripala i ova najzvaničnija čast i prilika, evo, da otvorim ovaj navedeni turnir, isti proglašavam otvorim, a takmičarima želim puno zdravlja, sreće, uspjeha i evo konačno dobar rezultat danas. Hvala vam. Prije svega, mi već duži niz godina dolazimo na ovaj turnir i odajemo počast narodnom heroju i našim prijateljima se zahvaljujemo na pozivu, pogotovo i u Memedović koji vodi ovaj klub Drino, i prezadovoljni smo i nadamo se da ćemo i nastaviti dolaziti na ovaj turnir. I ovo je jedan od rijetkih turnira na koji se mi odazvijem, a s poštovanjem, zna se zbog čega. Thank you.
a pozivamo predstavnike invalidskog odbojkaškog kluba Tigar 119 Banović da dođe i preuzme diplomu i pehar, ja mislim da ima da fair play. Ajmo ostali, molimo, za jedan aplauz za Tigar. Treće mjesto, odbojkaški klub invalida Brčko iz Brčko. Drugo mjesto, odbojkaški klub invalida Kalesija iz Kalesije. I osvajač 27. memorijalnog turnira u sjedećoj odbojci Hajrudin Mešić, ekipa Spid Sarajevo. Čestitamo! Zahvaljujemo još jednom svima ovim organizatorima koji ste danas došli ovdje, uveličali ovaj memorijalni turnir. Sada svi na ručak u kojim restoran. Ovdje, dakle, u Royalu, ručak za sve vas. Pojro, družite se, uživajte. Hvala vam, vidimo se do godine ako Bog da.